Dve osobe zadobile su teže povrede u udesu koji se noćas oko 1:45 dogodio na autoputu Novi Sad-Beograd, neposredno posle naplatne rampe. Pitanje je ženska osoba stara 55 godina i muškarac star 58 godina. Oni su zadobili teže povrede glave, odnosno karlice, i nakon inicijalnog zbrinjavanja su prevezeni u hitni centar. Ekipe hitne pomoći intervenisale su juče oko 8:30 nakon udesa u Rumenki u ulici Oslobođenja, kada je lakše povrede glave zadobila starija ženska osoba. Sat ranije na uglu ulica Feš Klare i Ćirila i Metodija na Adicama u udesu je povređena 23-godišnja devojka. U saobraćajnoj nezgodi je povređena devojka stara 23 godine. Ona je pod sumnjom na prelom ključne kosti, povredu ruke i glave, nakon zbrinjavanja prevezena u urgentni centar. Inače, tokom prethodnih 24 sata ekipe hitne pomoći obavile su ukupno 107 intervencija, a najviše tegoba imali su srčani bolesnici.